Od samog osnivanja Međunarodne olimpijade u robotici, gimnazijalci kreativnog pera učestvuju u takmičenju. Ove godine takmičenje je bilo u online formatu, a svoje ideje pokazali su učenici iz stotinu zemalja. Pored odmeravanja znanja, takmičenje im pomaže i u odabiru budućih studija. A u ovoj godini naši gimnazijalci plasirali su se na 7. mesto. Kroz klub programiranja učenici se pripremaju za STEM karijeru, odnosno kroz izradu robota integrišu nauku i tehnologiju, matematiku i inženjerstvo, a onda svoje projekte pokazuju na takmičenjima. To je bilo 5 izazova gde smo mi trebali na što efikasniji i kreativniji način da smislimo rešenje za zadati zadatak. Radili smo i na Rube Goldberg mašini, pravili smo i animaciju koji je bio na neki način najviše povezan sa samim takmičenjem. Takmičarska ekipa se veoma pažljivo bira. Imaju test iz programiranja i iz algoritmskog načina razmišljanja i oni koji osvoje najveći broj poena, oni budu izabrani u tim. Zbog pandemije takmičenje ovoga puta bilo u online formatu. Connecting communities, to je bio zadatak, zato što smo svi, da kažem, odvojeni, imamo tu socijalnu distancu. Ideja je bila da preko putem mreže, odnosno putem interneta, povežemo sve članove zajednice u rešavanju problema koji postoje danas u svetu. Ovo takmičenje mi je pomoglo da shvatim da želim da upišem neki od tehničkih fakulteta u Beogradu. Za sada se razmišljam između računarskog fakulteta ili fakulteta organizacionih nauka. I tako se maturanti u ekipi već spremaju za upis tehničkih fakulteta, a oni mlađi gimnazijalci za naredno takmičenje.